Iz opštine Svrljig obaveštavaju voćare da će u saradnji sa programom Fruits and Berries, koji je pod patronatom vlade Danske, u četvrtak 5. aprila 2012. godine biti održano predavanje na temu razvoj jagodičastog i bobičastog voća. Predavač će biti profesor dr. Radosav Bogdanović sa Poljoprivrednog fakulteta u Zemunu. Tom prilikom biće predstavljeni konkurs za razvoj voćarstva u istočnoj Srbiji od strane predstavnika donatorskog programa danske vlade Fruits and Berries. Predavanje počinje u 11 sati, a biće održano u sali Skupštine opštine Svrljig.